Kaj, pusti ga, ajde. Ne, da se povodnikom. Ajde, traži. Pusti ga, povodnik, pusti. Da ga pustim, sve? Da. Pa za petlja će se. Neće. Ne vidiš. Bravo, dečko. Bravo, čos. Bravo. Viš, kad je nepristupačan teren, samo njega pošalješ. Bravo, čovzi. Bravo, dečko. Ajde, traži, dečko. Traži. Jer ako se ona tu kretala, onda vjerojatno zbog toga. Da, to je tu ona jela, sigurno. Ajmo, čovzi. Sad ću tamo opet. Pa čuj. Bravo, dečko. Ajmo, čovzi. Donesi. Donesi, čovzi. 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 Jebote, što mu vuče. Jebem ti kvačak, vidi. Bravo, dečko. Bravo. Nije, ovce. Bravo, dečko. Ostavlja miris. Bravo. Moje. Bravo. Bravo, čovzi. Bravo. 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 Dođi, dečko. Bravo, stari. Bravo. Bravo. Adio, dođi. Bravo.